الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Braćo moja draga, kao što znate, četvrtak u ovom zimskom periodu, nakon jacije namaza, družimo se sa različitim knjigama u našem projektu Čitaoni. Trenutno, već duže vremena čitamo knjigu Djela srca, jer smo jednu napravili jednu pauzu dužu, a to je čitali smo, ubacili smo knjigu Namaz radost oka moga, pa smo se ponovo vratili na ovu knjigu, tako da malo nam je se ova knjiga odužila, ali definitivno rekli smo više puta da je ovo mnogo, mnogo kvalitetna knjiga, tako da svako druženje s ovom knjigom je uz Allahovu pomoć hajr i beričet. Večeras se, ako Bog da, družimo sa jednim novim dijelom srca i to ja mislim pretposljednje dijelo, pozitivno dijelo srca. Imamo još ambicioznost, nakon toga koliko osjećam dolaze neke bolesti kojima može biti izloženo ljudsko srce. Večeras se družimo sa jednim također lijepim dijelom srca, interesantnim i nada sve potrebnim današnjem narodu. O čemu se radi? Rida, zadovoljstvo. Ja sam baš prije nekoliko dana objavio na Facebooku jednu konstataciju, a to je da nije poznato u čovječanstvu da su ljudi živjeli bolje, izdašnije, da su imali više izobilja, a s druge strane su više bili nezadovoljni. Pogledajte prijašnje narode, pa uzmite, ne treba se sad nešto vraćati 1300 godina na život Božijeg poslanika, vratite se na 50-60 godina unazad na živote naših djedova, naših majki, naših očeva, kako su ljudi živjeli oskudno, ali sa mnogo više veselja, mnogo više zadovoljstva, mnogo više sreći, mnogo više, hajde da kažemo, čak i tog porodične povezanosti. Ljudi su imali vremena jedni za druge. Danas ljudi imaju doista od dunjaluka mnogo, mnogo toga, ali ćete vidjeti da niko ni za koga nema vremena. Ljudi trče, ljudi su nezadovoljni, ljudi su puni depresije. I definitivno ova tema je mnogo, mnogo bitna, jer ako insan nema zadovoljstvo, on je nezadovoljan samim time, kada je nezadovoljan, on je u depresiji, on je pun nekog naboja, on nešto trči, on je u porodici ima problema i tako dalje. Tako da definitivno glavni problem iz kojeg nastaje nezadovoljstvo jeste neispravno vjerovanje, da čovjek neispravno vjeruje u Allaha, ne vjeruje u sudnji dan, ne vjeruje u kader, ne vjeruje u rizik, ne vjeruje u odredbu, i kad to u paketu uzmete, definitivno se javlja jedno veliko nezadovoljstvo. S druge strane pogledajte ashabe, pogledajte Božijeg poslanika alejhi salatu vesselam, s aspekta dunjalučkog su imali nešto oskudno, oskudno, nešto što mi danas kad čitamo, slušamo, da to nije zabilježeno u Buhari, u Muslimu, ne bi čovjek vjeruo. Dođe čovjek, hoće da se ženi, nema željezni prstin. Nije, sav njegovi metak je dva komada platna koja ima. I došao čovjek da se ženi. Danas bi takvog čovjeka proglasili ludim. Danas bi ga, tako da, živjeli su oskudno, a sretni, zadovoljni. Robovali uzvišom Allahu tebarek ve teala onog momenta kada su shvatili ko je njihov gospodar, kada su ispravno shvatili i povjerovali u Allahu poslanika alejhi salatu vesselam, kada su ispravno shvatili i povjerovali u kader, u odredbu, jer znači jedna od ključnih tačaka postizanja sreći, zadovoljstva, jeste vjerovanje u kader. S druge strane, nevjerovanje u kader, nevjerovanje u odredbu, da ne govorimo onda dalje, nevjerovanje u Allaha dželešanu, to su glavni izvori nezadovoljstva. Kao što je došlo u onom vjerodostojnom hadisu, Allahu poslanik kaže, čovjekova usta ne može napuniti ništa osim prašine. Kad bi imao, kaže, dolinu zlata, dan je, kaže, još jednu. Kad bi imao još jednu, dan je još jednu. Ljudska usta, insan koji ne vjeruje u Allaha, ne vjeruje u sudnji dan, ne vjeruje u kader, njegova usta ne može ništa napuniti. I vi danas kad pogledate na svjetskoj, globalnoj sceni, jedan od glavnih razloga zašto nastaju ratovi, zašto se napadaju muslimanske zemlje, jeste to što su drugi narodi gladni. Ne mogu se njihova usta nikako zasititi. Ne mogu se njihova usta nikako zasititi. Ne vjeruju u Boga, ne vjeruju u kader, ne vjeruju ni u šta,
i onda jednostavno insan postaje gori, gori od životinje. Tako da definitivno ovaj ibadet, ovo djelo srca je mnogo, mnogo, mnogo bitno. Pa da vidimo šta nam kaže autor u uvodnom dijelu. Zadovoljstvo Allahom čisti srce samo za Allaha. Da ne smije čaj. Pa se kaže, ko ispuni srce zadovoljstvom sa Allahom, Allah će njegova prsa ispuniti bogatstvom. Srce takvog vjernika bit će ispunjeno ljubavi prema Allahu, iskrenim povratkom i oslomcem samo na njega uzvišenog. Zadovoljstvo je najvisočiji stepen ljubavi, posebno stanje Allahovih iskrenih robova. Njihov odmor i rahatluk, njihov dženet na dunjalku. Zadovoljstvo je najvisočiji stepen ljubavi, posebno stanje Allahovih iskrenih robova. Najvisočiji stepen, čovjek se pomirio, došao mu je kader, može biti kader nešto što mi i ne volimo i što volimo, ali čovjek to prihvata. Nije, znači, ono što je, kao što je došlo u vjerodostojnom hadisu, ono što te je zadesilo, nije te moglo mašiti. Ono što te je mašilo, nije te moglo nikako zadesiti. Pa kaže, zadovoljstvo je najvisočiji stepen ljubavi, najvisočiji stepen pokornosti, prihvatanja, kadera. Pa kaže, posebno stanje Allahovi iskreni robova, njihov odmor i rahatluk, to je bitno. U tom zadovoljstvu je rahatluk. Vi imate čovjek, evo i danas dan, vjerujem da svako od vas ima nekog komšiju, rođaka, prijatelja, čovjek živi nekim osrednjim životom. Možeš danas naći nekog insana, ono, vozi nekog golfa, dvojku, ali sretniješ ga, sretan, vesel, kako si, dobro je, mogu ti šta pomoć, znači, pun je života. Sretneš drugog čovjeka, možda ima hotele, benzinske, auta, stotine hiljada na žiro računu, ali ga vidiš, pun naboja, žuri, nema vremena da selam nazove, nema vremena za dijete, za ženu, nezadovoljan i tako dalje. Pa je ovo, znači, veoma bitno. Njihov odmor i rahatluk, njihov džennet na dunjaluku. Vjerujte, to zadovoljstvo i džennet. S druge strane, nezadovoljstvo i džehennem. Zato ste vidjeli tog velikog Ibn Tejmiju kad kaže, šta mi mogu moji neprijatelji? Zadovoljan. Baci me, kaže, u zatvor i tikav. Zadovoljan. Protiraju me iz mog rodnog mjesta. Ma to je meni, kaže, putovanje, turizam. Ubiju me, šehid. Zašto ovako? Zadovoljan. Zadovoljan kaderom. Kako god, meni je dobro. Šta mi kaže, mogu kad je moj džennet u mojim grudima? To je. Ti zadovoljni ljudi, oni žive džennet na dunjaluku. A nezadovoljni, oni imaju već džehennem na dunjaluku. On zavidan komši. Kako on ima? Kako njegovo dijete bolji? Kako je ljepši? Kako je ugledni? U njega uvijek. On ima džehennem. Njemu sve smeta. Dok zadovoljan insan, on živi džennet na dunjaluku. I ova rečenca je znači mnogo bitna. Zadovoljstvo je najvisočiji stepen ljubavi. Posebno stanje Allahovih iskrenih robova, njihov odmor, njihov rahatluk, njihov džennet na dunjaluku. Dalje. Davude Taji, rahmehullahu ta'ala, rekao je, zadovoljstvom Allahom ubraja se u najbolja djela. Abdul Vahid ibn Zaid, rahmehullahu ta'ala, rekao je, ne znam da je neko djelo vrijednije od strpljenja izuzev zadovoljstva. I ne znam za visoči i ugledni stepen od zadovoljstva. Zadovoljstvo je vrhunac ljubavi. Ne znam za neko djelo vrijednije od strpljenja izuzev zadovoljstva. Znači, to su ljudi smatrali kroz historiju jedno od najboljih djela. Svakako, vi znate kad smo govorili na početku o samom ahlaku, kad smo govorili o tim nekim djelima, da se djela mogu izgrađivati. Definitivno, imate nekad ljudi jednostavno tako se rodio, tako ga Allah stvorio zadovoljan. Ali imate s druge strane nešto što se zove odgoj. Pa je veoma bitno da čovjek zna, to zadovoljstvo se može postići. Može čovjek da bude, ne daj Bože, najgladniji, nezadovoljan. Pa učenjem, kako poslije ćemo govoriti o načinima, metodama, druženje sa zadovoljnim ljudima, Kur'an, vjerovanje u kader, ispravno razumijevanje, trud, ulaganje truda, da čovjek dođe na nivo da je izgradio kod sebe to svojstvo. Pa je veoma bitna stvar da čovjek zapamti i kaže, ne znam da neko djelo vrednije od strpljenja, izuzev zadovoljstva. Znači, najbolje djelo.
ali se to djelo može izgraditi kod insana. Dalje. Onaj koji je zadovoljan Allahom kao svojim gospodarem, taj u Allahovoj stranci, Allahovoj skupini koja će zasigurno pobijediti, kako kaže uzvišeni Allah, Allah je zadovoljan njima, a i oni su zadovoljni njime. Oni su Allahova stranka, a doista oni koji su Allahove stranci, oni su istinski pobjednici. Dobro, prijeđi nam značenje rida u jezičkom, jezičko značenje rida. Jezičko značenje rida, rida je zadovoljstvo, suprotno je srđbi. U hadisu Aiše radi Allahu anha, Allahu poslanik sallallahu alaihi ve sellem je rekao, Allahu moj, utječem se tvome zadovoljstvu od tvoje srđbi. Šta je, kaže, u jeziku? Mi sad kad bi nam neko rekao, daj, opišmo šta je zadovoljstvo. Pa zadovoljstvo je suprotno od nezadovoljstvo, od srđbi, od neke ljutnje i tako dalje. Zato je ovdje spomenuto u ovom hadisu kao jezičko pojašnjenje da je poslanik govorio, Allahu moj, utječem se tvome zadovoljstvu od tvoje srđbi. Pa je stavio, znači, srđbu nasuprot zadovoljstva. Dobro, kaži nam dole terminološko značenje. Terminološko značenje rida. Ibn Hajar rahmehullahu ta'ala je rekao, zadovoljstvo je smirivanje duše na presudi. Zadovoljstvo je smirenje duše na presudi. Znači, Allah ne bi znao, ovdje se riječ presuda misli se na kader, na odredbu, ono što ti je određeno. Smirila se duša. Danas, hajde da kažemo, dunjaluk ide, dobro je, nije problema. Sutra došlo neko iskušenje, da li auto, da li supruga, da li posao, da li zdravlje, da li komšija, zadovoljan, takav jest dunjaluk. Ejukum ahsenu amela, e hasiben nasu, jutra kun jekulu amenna vahum la juftenun, mislili ljudi, da je dovoljno, kažu, vjerujemo da neće biti iskušani, mora biti iskušenja. E, ako mora biti iskušenja, treba čovjek da to prihvati, da se pomiri i da bude zadovoljan. Zato ove riječi Ibn Hadžera su velike. Zadovoljstvo, smirena duša na onome što je, znači, presuđeno. Dalje rečeno je... Rečeno je, zadovoljstvo je smirivanje srca na onome što mu je Allah dodijelio. To je, da čovjek bude smiren na onome što mu je Allah dodijelio. Neko bogati, alhamdulillah, neko siromašni, alhamdulillah, neko ugledni, neko ljepši, neko ima više. Ja sam zadovoljan sa onim što mi je Allah dao. Svakako, mi smo više puta govorili, to ne isključuje da se čovjek trudi, da više steče, da bude ugledan, da se školuje, da se obrazuje, ali bez obzira čovjek je, znači, zadovoljan. Broj tri ovaj, rečeno je, zadovoljstvo je radost srca sa gorčinom presude. Dole, broj tri, rečeno. Ovaj, ovdje je tri. Okay. Rečeno je, zadovoljstvo je prihvatanje propisa s radošću. Dalje. Rečeno je, zadovoljstvo je nesuprotstavljanje Allahu u onome što je propisao svome robu. Nesuprotstavljanje Allahu, to je isto jedna od definicija. Insan, dođete, evo, ne volim ja plaho vam prenositi svoje iskustva, ali ja danas objavio, ja to pomalo ovako volim i provokativno, ja sam ovako inače malo insan čudan, ja objavio nestarinske slike nikab u Sarajevu. E sad ti, on, i dođu ti ljudi, e ja mislim da ovo nije dobro. To mislim fino obisiš kakvu mačku, al debelom, orep, i nekom to malo nosa po baš čaši. Pusti, ja mislim, dobro nije dobro. Mi imamo Kur'an, imamo sunnet. I oni nam definišu šta je dobro, šta nije dobro. Zato se ovdje kaže, zadovoljstvo je nesuprotstavljanje u Allahu onome što je propisao svom robu. Je li to propis? Prvo da ustanemo, je li to? Je li ajet jasan? Je li hadis i rodom? Jest, završeno, amin, amin, semijena u atana, čuli, pokoravamo se. A sahabima objavljeno, drže čašu rakije. Došao čovjek, kaže, ljud, zabranjen alkohol. Bacaj, odmah proljevaj, završeno. Kod nas čekaj da vide, ima ko od ulemije da je to dozvolio. Da nije mekru, da nije pokuđeno, ima li kakvi uvjeti, može li se to ikako da mi mrežu bacimo petkom, a da nedjeljom ribice pofatamo. Pa znači, zadovoljstvo, zato ćete vidjeti poslije zašto se u jutarnjem i večernjem zikru uči. Zadovoljan sam da mi je Allah gospodar, da mi je Muhammed poslanik, da mi je vjera islam. To je srž ovog dersa. Allah gospodar, samo njemu robujem, samo se njemu pokoravam, samo njega slušam.
On što naredi, to je ispravno. On što zabrani, to je neispravno. Ono što Muhammed a.s. naredi, ja sam time zadovoljan. On je najbolji uzor, on je najbolji. I vjera Islam, to je srž ovog dersa. Raditu billahi rabba, u bil islami dina, u bil Muhammedin sallallahu a.s. nebija. Svako jutro, i to pokoliko, po tri puta. Da nem slučajno te malo šta, raditu billahi rabba, zadovoljan sam Allahom gospodarom. To je zadovoljstvo i to je sreća. Nema čovjek vjernik da ga vidiš da on ne zna kuće. Gospodar, poslanik, vjera, on to ima jasno pred sobom i ide kroz život. Ali vidiš čovjeka jadni, gubi se. Danas lijevo, sutra desno. A-a, vjernik zna kuće. Danas čita horoskope, sutra u diskoteci, prekustra na koridi, jedan dan se napiju, jedan dan se drogira, jedan dan u nargili, sve nešto jadnik traži. Vjernik jasno, ko dan. Zaključak? Zadovoljstvo vjernika Allahom podrazumijeva predavanje Allahovim naredbama i zabranama. Zadovoljstvo sa onim sa čime je njemu Allah zadovoljan, da se ne srdi na Allahovu odredbu, sve ono što ga pogađa u nedaća, da sve to prepusti Allahu i da na dunjaluku bude skroman. To je definitivno, hajde da kažemo, rezimirano šta je zadovoljstvo ar-rida. Spomin zadovoljstvo u Kur'anu. Brojni su kur'anski ajeti u kojima se spominje zadovoljstvo. Mm-hmm. Pod 1. Tako uzvišnji Allah opisuje svoje najbolje robove vjerovjesnike, poslanike i ashabe Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, da su žudjeli za Allahovim zadovoljstvom, tražili od uzvišnjog da bude s njima zadovoljan njihovim potomstvom i njihovim djelima. Znači, koliko je to bitna stvar, evo kaže ovdje, tako uzvišnji Allah opisuje svoje najbolje robove i vjerovjesnike, poslanike, ashabe, druge ljude. To je bio njihov glavni cilj. Oni su tome stremili i čak šta vidjet ćemo, pošto je naveo autor mnogo ajeta i hadisa koji govori o tome, ali vidjet ćemo evo ovdje ovaj ajet Zekerija alejhi selam molio uzvišenog Allaha da mu podari potomstvo s kojima će on biti zadovoljan. Samo kraj ajeta, pa mi pokloni od sebe sina da naslijedi mene i porodicu Jakubovu i učini gospodaru moj da bude zadovoljan sa njim. Podari mi dijete, ali kaže, kako kaže na arapskom, jerithuni wa jerithu min ali Jakube, waj'alhu rabbi radija. Podari mi potomstvo, ali potomstvo s kojim ćeš ti biti zadovoljan. Vrh, nije rekao ništa drugo, ni obskrbi ga, da bude Boga, da bude zdrav. Ne, da budeš ti sa njim zadovoljan. Vrh, kraj, nima dalje. Znači, to je najbolje što možeš. Dovit, Allahumma inni es'eluke ar-ridake wal dženne. Gospodaru, molim te da ti budeš sa mnom zadovoljan i molim te za džennet. To dvoje, ako ispuniš, završeno. Cijeli dunjaluk više ne vrijedi ništa. Ar-ridake wal dženne. Tražim tvoje zadovoljstvo. Da svaki moj pokret, moj život, moje sekunde, moje minute, moj otkucaj srca, da sve bude usmjereno tvom zadovoljstvu. To kad postigneš, završena stvar. Pa znači ovdje je mnogo argumenata, a mi ćemo ih, znači, daj nam ovaj, zašto si požurio? Evo ovdje kaže, a zašto si? Za Musa, alejhi selam, uzvišnji Allah spominje pa kaže, a zašto si požurio prije svoga naroda, o Musa? Oni evo idu za mnom, a ja sam požurio tebi, gospodaru moj, da budeš zadovoljan. Kaže, što si požurio, Musa? Požurio, eto kaže idu i oni, eto idu, ali ja sam požurio da ti budeš sa mnom prvo zadovoljan. Wa ajiltu ilike rabbi li tardo, da ti budeš zadovoljan, to je moj cilj u životu. Hoću da ti budeš sa mnom zadovoljan. Pa ovdje znači imamo ovaj zadnji ajet, Muhammed je Allahov poslanik. Za ashabe Allahov poslanika, sallallahu alaihi wasallam, svevišnji Allah kaže, Muhammed je Allahov poslanik, a oni koji su uz njega strogi su prema nevjernicima, a milostivi među sobom. Vidiš ih kako odlaze na ruku i seđdu tražeći Allahu dobrotu i njegovo zadovoljstvo. Idu na seđdu, rade, pokorni su. Što? Traži Allahovo zadovoljstvo. To je, znači, to je cilj koji su oni sebi u životu postavili. Najveći cilj koji čovjek može postići, Allahu zadovoljstvo. Ako Allah bude s tom zadovoljan,
završeno. Položio si, položio sve ispite. Broj 2, znači prva stvar u Kur'anu koja ukazuje na vrijednost Allahovog zadovoljstva jeste da je to bio cilj kojim su stremili poslanici, ashabi. Ljudi su poslanici molili Allaha da njihovu djecu učini da uzvišeni Allah bude zadovoljan sa njima. Broj 2. Onaj koji bude činio dobra djela nastojići zadobiti Allahovo zadovoljstvo, takav će postići ogromnu nagradu. Uh-huh. Kaže uzvišeni Allah, nema dobra u mnogobrojnom sašaptavanju osim za onoga koji naređuje da se udjeli ili da se čini dobro ili da se popravljaju međuljudski odnosi. A ko to bude činio tražeći Allahovo zadovoljstvo, mi ćemo mu dati ogromnu nagradu. Ko to bude činio, udjeljivo, namaz, ovo to, ko to, kaže, bude činio tražeći Allahovo zadovoljstvo, mi ćemo mu dati ogromnu nagradu. Da dođe sad neki milionir i kaže, ko to uradi, ja ću mu dati ogromnu nagradu. Ne mora ti on dati tada 100 maraka, 200, to. Kad ti gospodar zemlje i nebesa kaže, ko to uradi, mi ćemo mu dati veliku nagradu. Nešto veliko, nešto ogromno. Broj 3. Uzvišeni Allah onoga ko traga za njegovim zadovoljstvom upućuje na pravi put, put spasa i uspjeha. Kaže uzvišeni Allah, Allah njime, to jest Kur'anom, onoga koji traži Allahovo zadovoljstvo upućuje na puteve spasa, izvodi ih iz tmine na svjetlo svojom dozvolom i upućuje ih na pravi put. Insan koji traži Allahovo zadovoljstvo, taj put traženja zadovoljstva će biti razlogom da ga Allah uputi zaista da bude na pravom putu. Pa je znači postaviti sebi cilj, želim Allahovo zadovoljstvo, u jednu ruku najbolji orijentir da uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala svoga roba uputi na pravi put. Broj 4. Nema zauzimanja za onoga s kim uzvišeni Allah ne bude zadovoljan, pa kaže uzvišeni, a koliko je meleka na nebesima čije zauzimanje neće ništa koristiti, osim nakon što Allah dozvoli za koga hoće i sa kime bude zadovoljan. Nema, znači, na sudnji dan dođu, hoće se zauzimati za nekog. Prvi uvjet da je Allah zadovoljan sa tim insanom. Nema tog uvjeta. Nemoguće. Nemoguće. Spomen zadovoljstva u sunnetu Allahu poslanika. Da vidimo nekoliko argumenta o tome. Brojni su hadisi Allahu poslanika, sallallahu alaihi ve sellem, u kojima se spominje zadovoljstvo. Također na različite načine. Enes ibn Malik radijallahu anhu prenosi da Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Uistinu Allah je zadovoljan sa robom koji pojede zalogaj hrane, pa mu se zahvali na tome i koji se napije vode, pa mu zahvali na njoj." Allah mi, kako smo mi? Mi nismo svjesni kako je naša vjera lijepa, potpuna, jednostavna, univerzalna. Allah je zadovoljan. Pazi, Allah te obskrbio. Ne možeš ništa dobiti osim da te on obskrbi. Pa ti to pojediš, okoristiš se, znači ojačaš svoje tijelo i sad ti zahvališ Allahu. On je neovisan o tebi, ne treba mu tvoja zahvala ništa, ni tvoja, ni cijele planete. Ali to je put njegovom zadovoljstvu. Da insan, pogledajte kako islam ruši egoizam u insanu. Nema ništa ja, ništa, ti si molekulica. Pojo nešto, popio nešto. Hvala ti, ja rab. Ovo je od tebe, ja rab. Koliko je ljudi na planeti sada koji nemaju šta pojesti, popit. Ti si mene obskrbio. Ne znam šta ću pojest. Otvoriš frižider, ne znaš šta ćeš. Odeš u prodavnicu, ne znaš šta ćeš kupit. Tebi je hvala, ja rab. Pa je to put za zadovoljstvo uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa odgajajte sebe, odgajajte svoju djecu, odgajajte svoje supruge. Zadovoljstvo Allaha se postiže zahvalnošću. To je ono što ruši u čovjeku, ruši u njemu egoizam, ruši u njemu oholost, nešto ja, ništa ti, ama ništa ti. Koliko je sad naše vraće i sestara za koji možeš 1000% reći da su bolji od nas muslimani, koji možda sad noćavaju po šatorima u Siriji, i u Iraku, i u Jemenu, i u Kašmiru, i u Burmi. Nemoj da misliš što ti Allah nešto dao ti dobar. Nikako. To može biti iskušenje. Jedino što ti ostaje, to su jedina vrata kroz koja moraš proći. Ja rab, hvala ti. Ja rab, lekel hamd. Tebi hvala.
Na tome se odgajajte. Ništa ja, moje ruke, moja diploma, ja spretan, ja znam sarapima, ja znam engleski, ja znam bosanski, ja diplomiru, ništa. Ima ljudi koji imaju bolje performanse od tebe 10 puta, pa gladan. Allah ti samo otvorio. Pa vezuj samo srce za Allah. Sve pripisuj Allahu. Nemoj nikako da ona vatra u tebi počne ključati ja. Nema ja. Ne postoji. Izbriši iz rječnika ja. Nema. Ne postoji. Nikako. To je mu'min. To je odgoj. Nema ene. Nema. Ne postoji. Narcoidnost neka ili ne znam ni ja šta to sve može biti, nešto se insan napuho. Ništa, brate, samo Allah. Daj drugi hadis. Ebu Hurere radi Allahu anhu prinosi da Allahu poslanik sallallahu alaihi ve sellem rekao: Allah je zadovoljan da se pri vama nađu tri stvari, a prezire vam druge tri stvari. Zadovoljan je da obožavate samo njega, da mu ni u čemu ne pripisujete sudruga i da se svi čvrsto držite Allahovog užeta i od njega ne odvajate. A prezire vam, rekla kazala, mnogobrojna pretjerana pitanja i rasipništvo. Nićemo sad ovaj hadis, on je predavanje za sebe. Znači ovaj hadis da bi se kompletan pojasnio, treba predavanje. Ali ono što je nama interesantno, da su ovo stvari koje vodi Allahom zadovoljstvu. Obožavanje samo njega, da se njemu ne čini nikakav širk, nikako da mu se ne pripisuje i da se svi čvrsto držimo Allahovog užeta. Danas dođu ljudi, hoće umjet da se ujedini. I svi kažu, ajte kod nas, po našim. Nema toga u islamu. Nije po Pezićevu, nije po Kuduzovićevu, nije po ničim. Wa'tasimu bihablillahi jami'an. Allahovog uža. Kad god imamo problem, ništa, stop. Da vidimo šta kaže Kur'an po tom pitanju. Šta kaže sunnet Božijeg poslanika? Ni po kumu, ni po stricu, ni po mami, ni po babi. Ovo, za sve. Samo se na tome možemo okupiti. Sve mimo toga, nemoguće. Nemoguće da se umet ujedini na nečemu drugom mimo Kur'ana i sunneta. Uvijek će reći, a naša nacija, a naša boja koži, a naše prezime, a naše... Ne, ne, ne. U islamu sve to drugorazredno. Kur'an i sunnet. I zato su Arapi uspjeli. Onog momenta kada su nacionalizam gurnuli na stranu, Bilal, hajde na čabu, ti muezin ćeš biti. Crn, crn, crn. Ti ćeš biti muezin. Selman el Farisi, iz Perzije, Suhejb el Rumi, Rimljanin, ništa. Ebu Zer, Arab, ugledan, uvrijedio nekoga koji je bio malo drugačije boje. Kaže Boži poslanik, inneke imrun fike džahilije, ti si insan, još u tebi ima džahilijeta. Insana, ti vrednuješ, jel crni ili je bijel? Nemoguće, još džahilijet. Kod nas dođe nabildan, volka glava, natetoviran i odsutra on ugoni uvjer, ugoni izvjeri. Halo, trebate u centrifugu islama, da te islam malo prodrma, da te islam odgoji. Ne smiješ nikom ništa reći, šuti, šuti. Poslanik Ali Sebu Zer, jedan od najboljih ashaba. Greška, greška, da si izoka kapnu, greška. Inneke imrun, fike džahilije, imaš još Ebu Zer u sebi džahilijeta, još ljude vreduješ po boji koži, nikako ne mere. Veoma bitna stvar. Zato ovdje ovaj moment kaže i da se svi čvrsto držite Allahovog užeta, da se ne podvijate, to vodi Allahom zadovoljstvu. Nema tu boje koži, nema tu pasoša, nema tu visina, debljina, prezime, ništa. Allahovog užeta. Dalje. Abdullah ibn Amr radi Allahu anhu prenosi od vjerovjesnika sallallahu alaihi wasallam da je rekao: zadovoljstvo gospodara je u zadovoljstvu roditelja i srđba gospodara je u srđbi roditelja. Ovaj smo hadis više puta citirali kroz predavanja. Put ka zadovoljstvu uzvišenog Allaha je put zadovoljstva roditelja. Svakako ovdje se ograničava na onome što je ispravno i dozvoljeno šerijatski. Da dođe čovjek kaže, hajde sin idi kupi mi droge, ali vidi, nađi dobro, dobro.
ko što, ajde ne spominjemo sad ko što, nećemo, to ćemo preskočiti za neki drugi ders, za kiku neku. Ti kažeš, ne mogu to. Ej, onda ti odeš citirati sa fusnotom hadis. Zadovoljstvo Allahovo je u zadovoljstvu roditelja. Idi kupuj. Ne, to se misli onome što je pokornost. Svakako insan i kad mora biti roditeljima nepokoran, gledat će da to izvede na što bezbolniji, na što ljepši način. Ali je ovo savršenstvo vjere. Ovo je opet pokazatelj koliko je vjera savršena. Hoćeš zadovoljstvo gospodara? Pogledajte kako islam jača jedno društvo. Kako islam jača jednu porodicu. Ne trebaš ti dijete nešto mu prijetiti. Hoćeš ti nezadovoljstvo? Uzvišenog gospodara, a to ti je najbitnije. To ti leži u mom zadovoljstvu. Hoćeš, nećeš, u redu je. Kako islam odgaja. Spomin, zadovoljstvo u riječima Selefa. Omer ibn al-Hattab radi Allahu anhu je napisao Ebu Musa. Molim te, ali samo gore ovaj hadis zadnji, debu Huriri. U hadisu Ebu Huriri radi Allahu anhu, poslanik sallallahu alaihi ve sellem je rekao: budi zadovoljan s onim što ti Allah dodijelio, bit ćeš najbogatiji čovjek. Ovo napišite sebi, vjerujte, gdje god hoćete u kući, negdje, gdje vidite, na vrata. Budi zadovoljan sa onim što ti Allah odredio, dao, bit ćeš najbogatiji. Allah nekom dao lijep, nekom ugledan, neko učen, neko bogat, neko zadovoljan sa onim što imam. Tada si najbogatiji. Tada si najbogatiji. Recept, vjerujte, recept. Nažalost, velik broj ljudi na planeti ne zna ovu stvar. Ljudi se muče, ljudi zavidni jedni prema, ljudi namrgođeni, ljudi ljuti, srditi. Kako on može, ja ne mogu. Kako on, brate, zadovoljan sam što ti Allah dao, bit ćeš najbogatiji, najrahatniji, najzadovoljniji, najsretniji. Alhamdulillah, to je moj rizik, to je moja nafaka. Spomen Selefa za riječ zadovoljstvo dole Mejmun ibn Mihran rahimehullahu ta'ala rekao je: ko ne bude zadovoljan odredbom, pa njegovoj gluposti nema lijeka. To na bosanskom znači, kad bi neko rekao, čvrknut, lud, nezadovoljan čovjek. Može li insan, kad vidite čovjeka zavidan, znaš šta on postiži? Jedino apoteke dobro posluju. Krha sam čovjek džaba lijekove. Ne mreš, brate, kad bi crku, njemu Allah bola nešto propisao. Zato kažu učenjaci, zavidnik se protivi Allahovom kaderu. Allah nekom dao bogatstvo i ti sad nešto kao, ti imaš nešto na to, ja kad bi dalo, ja njemu malo dao manje. Allah mu dao, Allah je el hakim, mudri, zna što mu je to dao. I onda, šta ćeš, ovaj dobio više što mu ja dao, ništa, a pa urin je rješenje. Pa onda vremenom leksilijum, i onda ne kakvi, posto imun, daj nešto jače malo. Da možeš podnije da je neko u nečemu te preteku. Alhamdulillah, to vjernik rješava sa riječu alhamdulillah. Njemu Allah više dao, više će ga pitat. Meni dao manje, manje će me pitat. I da mi za ovo moje odgovoriti, ja rab. Prstuho i ode. Kako je islam lijep, Allah. Kako je islam savršen. Kako je islam potpun. Dao mu više. Više još odgovara. Allah je inuk. Allah, što kažu Kasimljani dole. Allah ju ga uvijek. Allah budi na pomoć. Boga mi da te Allah ojača. Valja. Milijanir. Što misliš, čovjek ima milijarde? Jadan ti kruh. Valja za svaki eurčić odgovorit kako si ga zaradio, gdje si ga potrošio. Zato oni ashabi kaže, odeš 50 godina ranije. Ja, kaj mi nismo imali ništa, sablja oko vrata i dva čefina. Odeš u džennet rano, ovi zaustavljeni. Došla ona inventura, hajmo, marku po marku, fening po fening. Otkud ovo? Pa to sam drpio, aha, drpio. Ovo zaradio halal, a gdje sad potrošio? Sve, brate, raha, zato, viš bogat. Allah ti olakša, Boga. A ti vesel što nema, sad ti vesel što nemaš. Ja, alhamdulillah, što nemam.
I šta sad Islam napravi od čovjeka? Vesel što nema. Alhamdulillah, valja za svaki fening odgovarat. Wallahi, valja. Za svaki fening valja odgovarat. Kako si ga zaradio, gdje si ga potrošio? Pa budi, kaže Allah poslanika, budi zavalan, budi zadovoljan sa onim što ti Allah dodijelio. Bićeš najbogatiji čovjek. Najbogatiji, najsretniji, najzadovoljniji. Dobro, kaže ovaj ko ne bude zadovoljan odredbom, kaj pa njegove gluposti nema lijek. Ne mreš, to mi ne zad, čovjek zavidan, nemaš ga izliječiti. Nema, taj, osim nam Allah otvori srce prema islamu. Malik ibn Enes. Malik ibn Enes, rahmehullahu ta'ala, je rekao, saznao sam da je jedan od pravnika pisao Ibn Zubeiru radi Allahu anhuma i u pismu spomenuo, doista bogobojazni ljudi imaju znakove po kojima i drugi prepoznaju, a i oni sami sebi. Zadovoljstvo odredbom, strpljenje na nedaćama, zahvalnost na blagodatima, iskren jezik, ispunjavanje ugovora i obećanja, izučavanje kuranskih propisa. Znači, čovjek je napisao Ibn Zubeiru pismo u kojem ga upozorava, u kojem ga savjetuje, u kojem mu, hajde da kažemo, daje savjete. Prvu stvar koju kaže, zadovoljstvo odredbom. To je nešto po čemu se mogu prepoznati dobri robovi, zadovoljni Allahom odredbom. Jahja ibn Muaz, rahmehullahu ta'ala, je upitan. Kada će rob postići stepen zadovoljstva? Odgovorio je. Postići će stepen zadovoljstva onda kada kod sebe izgradi 4 temelja. Osnove putem koji će se obhoditi sa svojim gospodarom, da se izgradi pa kaže svome gospodaru. Ako me daruješ nečim, ja ću to prihvatiti. Ako mi uskratiš nešto, ja ću biti zadovoljan. A ako me ostaviš, ja ću te i dalje obožavati. Ako me budeš pozivao, ja ću se odazvati. Vjerujte, ja danas ovak sam pročitao, dobro sam sjeo, dobro se zamislio. Ali to je, u islamu nema da je čovjek ono što kažu i nađija. Allah nije potreban tebe. Uvijek moraš to početi. Ti si taj koji je potreban Allah. Ti si taj koji treba da se poniziš. Ti si taj koji treba da trčiš. Hoćeš, nećeš. Sam se pa kaži, Jahje ibn Muaz, rahmetullah, je upitan. Kada će rob postići stepen zadovoljstva? Odgovorio. Postiće stepen zadovoljstva onda kada kod sebe izgradi 4 temelja. Ovi 4 temelja idu u pravcu zadovoljstva. Prva stvar, da kaže svome gospodaru, ako me daruješ nečim, ja što prihvat. Gospodar daje, rob prihvata. Dobro, to nama je lako. Daj, evo ga, dobro je. Ako mi uskratiš nešto, ja ću biti zadovoljan. Aj, nama je ova prva polovica, daj, uzimaj, alhamdulillah, stomak raste, dobro je. Gospodar uskratio, ja zadovoljan. Broj 3, ako me ostaviš, ja ću te i dalje obožavati. Zašto? Nemam ja kom je drugo mimo gospodaru. Nema druge verzije, nema opcije. Samo za gospodarom, samo moli, samo plači, samo traži, samo se ponizi. Ne može drugačije. I kaže na kraju, ako me budeš pozivao, ja ću se odazvati. Nešto mi narediš, nešto tražiš od mene, ja ću se tome odazvati. Ebu Derda, radi Allahu anhu, je rekao, najvisočiji stepen, vrh imana, nalazi se u četverome. U strpljenju na presudi, u zadovoljstvu na odredbi, u iskrenosti na čvrstom osloncu i u predanosti gospodaru. Dobro, imamo dole Ar-Rabija ibn Enes. Ar-Rabija ibn Enes, rahmehullahu ta'ala, je rekao, u prvoj knjizi je zapisano, ko bude zadovoljan da se Allahu čine grijesi, Allah od takvog neće primiti djela sve dok ne bude zadovoljan time. Ajde dole, ovo je interesantno, jedan čovjek je pred Šabijem. Jedan čovjek je pred Šabijem, rahmehullahu ta'ala, hvalio ubistvo Osmana radi Allahu anhu, pa mu je Šabij rekao, onda si i ti učestvovao u prosipanju njegove krvi. Imam Kurtubi, rahmehullahu ta'ala, osvrčit se na ove riječi, rekao, zadovoljstvo grijehom je grijeh. Vjerujte, ja sam se baš malo zadeverao oko ove izjave i čitao sam malo tefsire i vratio se na govor imama Kurtubija. Subhanallah. Taj tefsir je čudo. Allah Dželešanu kada govori o židovima, kaže وَيَقْتُلُونَ الْاَنْبِيَاءَ بِغَيْرِ حَقٍ. Oni, kaže, su ubijali su, kaže, poslanike bespravno. I onda imam Kurtubi kaže, za vrijeme sad u kojima se objavljuje Kur'an, nisu to ti ljudi koji su ubijali poslanike, ali kaži, to su radili njihovi prijedhodnici,
Ali su ovi koji sada žive zadovoljni sa onim što su radili njihovi prijedhodnici, pa je Allah njima pripisao to djelo. I zato Imam Kutuji postavio veliko pravilo i kaže Ar-rida bil ma'si ma'sija. Zadovoljstvo grijehom je grijeh. I čovjek došao Šabiju, počeo da se hvali u pozitivnom smislu, spominje ubistvo Osmana. Kaže, i ti si učestvo u ubistvu. Ti zadovoljan sa Osmanovim ubistvom i ti si učesnik. Ovo je danas, vjerujte, mnogo bitno. Kad se čini grijesi na svakom koraku, minimalno što mogu reći, ja rab, ja to prezirim. Ja rab, ja to prezirim. Jer je došlo u vjerodostojnom hadisu kojeg Imam Kutubi citira komentarišući ovaj ajet, kad se uradi djelo na zemlji grije, pa insan bude tu, ali to preziri. Kaže, kao da nije bio tu. A ima insan koji nije bio tu, ali zadovoljan. Kaže, on isti onaj koji je prisutan tu kad se čini grije. Pa je u islamu mnogo bitno ljudsko srce da preziri grije. I onog momenta ako dođeš na nivo da ti se šmiga na grijehe, znači u tebe iman tanji od stori. Tanji od nema. Vjernik mora prezirati grije. Vjernik mora prezirati grije. Šta kaže još Abdullah ibn Šumejit? Abdullah ibn Šumejit prenosi od svoga oca da je rekao, govoreno je, ko bude zadovoljan razvratom, on je od njegovih učesnika. Ko bude zadovoljan da se griješi prema Allahu, pa njegova djela se neće uzdizati. Znači, teške izjave od Selefa, čak da su govorili, znači se djela ne primaju kod Allaha sve dok je insan zadovoljan da drugi ljudi radi grije. Ne radi čovjek grije, ali drugi radi, nek radi, pusti. Ne može. Minimalno vazelike adaful iman, Boži poslanik kaže, to je najmanji vid imana, najslabiji. Da kažeš, ja rab, ja mrzim što se ono radi. Istinski prezirim. To je najslabiji vid imana. Imamo mi ovdje mnogo toga, ali evo samo ovo mi je interesantno, vrste, pa ćemo neke ćemo stvari, inšallah, malo i preskočiti. Vrste zadovoljstva. Vrste zadovoljstva i njihovi propisi. Uh-huh. Na osnovu prethodno spomenutih kuranskih ajeta, hadisa i govora naših ispravnih prethodnika, islamski učenjaci kažu da postoje tri vrste zadovoljstva. Pod A, obavezno zadovoljstvo, pod B, poželjno preporučeno zadovoljstvo i pod C, strogo zabranjeno zadovoljstvo. Da vidimo mi šta je to obavezno zadovoljstvo. Znači imamo zadovoljstvo, mogu vam ja nešto rezimirati, zadovoljstvo Allahom gospodarom, poslanikom, Muhammedom a.s. kao vjerovjesnik i da čovjek bude zadovoljen islamom vjerom. Pohvalno zadovoljstvo je čovjeka nešto zadesilo mu sibet, pa on je zadovoljan time i zabranjeno zadovoljstvo jeste zabranjeno zadovoljstvo grijesima. I ne daj Bože nevjerstvom uzvišom Allahom. Ali evo ovdje, ovo, šta znači biti zadovoljan Allahom? Šta znači biti zadovoljan Allahom? Zadovoljan Allahom znači biti zadovoljan njegovim uluhijetom, rububijetom, lijepim imenima i uzvišenim svojstvima. Odnosno, zadovoljstvo sa ljubavi prema Allahu jedinom, strahovanju prema njemu, nadanju njemu, iskrenom povratku i okretanju njemu, posvećivanju njemu. Također, zadovoljstvo Allahovom odredbom, presuđivanjem, uređivanjem čovjekovog života, zadovoljstvo oslonce na njega jedinog, traženje pomoći od njega jedinog, zadovoljstvo svim Allahovim djelima i radnjama, zadovoljstvo Allahom kao jednim, jedinim, potpunim, savršenim, jedinim koji posjeduje najljepša imena, najuzvišenija i najpotpunija svojstva i negiranje svega toga drugima. Koliko puta ste mogli čitati, pazi, ljudi u neznanju lupaju, ljudi lupaju, znači što insan more lupit, to ne mere povući jedna dobra kompozicija. U neznanju. Kaže da ima neđe ko neki gospodar, zar se može desiti tamo negdje desila se poplava, negdje ljudi ratuju, negdje ljudi protjeran, ima li to kao tobe jarabi Boga? Samo džahilijet, samo neznanje. Pa insan, znači ovo su temelji, zadovoljstvo Allahom gospodarom, njegovim imenima i svojstvima. On je mudri, zna zašto se kad gdje dešava. Ali velik broj ti ljudi neće da gledaju na stvarnost. Hajmo mi pogledati kakav je naš odnos prema Allahu. Hajmo mi pogledati naš odnos prema Allahu. A gospodar nam nas jasno dao do znanja.
ne budete pokorni, onda očekujte kaznu na dunjalku, očekujte kaznu na ahiretu. I onda kad dođe kazna, ima li, kaže, neđe taj gospodar? Ama ima, ali ljudi trpe ono što su zaradili. Oteku fitneten, la tusiben alladine zalemu minkum khasa. Čuvajte se i bojte se fitne koja kad dođe, neće samo ona uzimati samo one koji su bili griješni. Ne daj Bože, kad dođe tsunami, ne kaže, kuca na vrata, jeste vi klanjali jutros? Nismo. Ajde, zvat ćemo poplaviti. Dole komšije ste klanjali, jesmo. E, ovu nemoj drugi sprat plaviti. Ode, sve u Jadransku. Pa nas u njem danas klanju, jesam, alhamdulillah, nisi. I to je to. Ode, sve. Bojte se smutnje koja kad zadesi, ona neće samo zadesiti oni koji su bili zalimi. Sve ide zajedno. Zadovoljstvo islamom kao vjerom, kratko. Zadovoljstvo islamom kao vjerom, to je zadovoljstvo sa svim što je došlo u vjeri od naredbi i zabrana, propisa, nepostojanja nimalo tegobe u srcu prema bilo kojem propisu, već potpuno zadovoljstvo i predavanje njemu, makar taj propis ne godio njegovoj duši, strastima, onima koji ga slušaju, njegovom šehu ili njegovoj skupini. Imate ljudi koji, opet u svom neznanju, čovjek ne zna učit harfove. Najdeblja knjižica je Vesela sveska koju on pročito u životu. I on to je kao, ja po mojem mišljenju ovaj je propis, nije dobar. A možda je nam malo po Veseloj sveski pojasni kako nije dobar. Ali eto, on je, meni se neki dan javio, neki vrat sam spominjao, ja volim ako kad nekoga hoću nešto govoriti, sam kliknem ako na profil da vidim keramičar. Ali lik sve zna, sve pokupio pamet. Ja kad mi brate rekao, ostavi se, ostani u struci, ostani na keramici, bolje ti, Allah te nagradio. Ja tebi sada pokušam pojašnjavati, ne pričamo Allahom istim jezikom, nismo istim frekvencijama, ja na AM, ti na FM, zuji tebi, zuji meni, niko, ili ću ja spustiti na tvoj nivo pa ćeš me tu izboksat, ili ćeš ja tebe podzat na svoj nivo, ne meremo gore, ne kontaš, i zuji ti FM, AM i završena stvar. Lijepi pločice! Zaradi pare, halal, obskrba i to je to. Pa ljudi, nezadovoljni vjerom, ovaj propis je kaj, ako je to propis, ja to ne mogu prihvatiti. Ma koji, ti bi rekao, Einstein je njegovo unuke. Ova je, svi, ti najveći naučnjaci svijeta su sa njim su oni u lozi. On, samo se rađaju od njega naučnjaci. Ja to kaj ne mogu shvatiti. Ma molim te, taj tvoj mikromozgić, šta to on ne može da shvati. Tako da, insan zadovoljan vjerom. Svakako, vjera se može pogrešno razumjeti, može se pogrešno interpretirati. Čovjek, da bi neko što rekao za vjeru, mora da rekne, ovo je dokaz Kur'an, ovo je sunnet, ovaj hadis je vjerodostojan. Praksa muslimana nije islam. To moramo razlučiti, dosta puta ljudi, jel to islam i sreo dole nekoga namrgođenog? Nije, ne, u dalaletu, fi dalali mubin, u dalaletu. Sakrio se iza brade i kratke nogavica, to nema ništa sa islamom. Daleko mu kuća bila. Či moramo ljude naučiti, islam je Kur'an i sunnet. Zadovoljstvo Muhammedom alejhi selam poslanikom. Kao poslanikom podrazumijeva potpuno slijeđenje vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem, potpuno predavanje njemu toliko da vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem bude preči čovjeku i od njega samoga. Ne traži uputu osim u njegovim riječima, ne traži presudu osim kod njega. Mimo njega ne uzma drugog za sudiju, nikako nije zadovoljan nečijom drugom presudom. To je to. Imamo na kraju putevi, metode kako postići zadovoljstvo. Onako interesantne stvari, pa da vidimo nekoliko savjeta. Iako generalno ova srca, dijela srca i ibadeti, oni otprilike imaju tu neku dodirnu tačku. Svaki ibadet srčani nemoguće ga je postizati. Bilo koji ovi koji smo do sada, uvijek se vraća se spoznaja Allaha. Spoznaš Allaha, onda definitivno
tvoje srce se, hajde da kažemo, napuni tim različitim ibadetima. Ali evo, imaju nekad neke posebne stvari koje se nekad vezuju za određeni ibadet samo. Pa prvi, šta kaži? Dova Allahu da ga opskrbi zadovoljstvom. Znači da čovjek ne zaboravi. Ramazan je, iftar je, zadnja trećina noći. Dovi Allahu da bude zadovoljan tobom. Da te opskrbi zadovoljstvom i tako dalje. Pa šta kaži? Od Zejda ibn Sabita radi Allahu anhu se prenosi da ga je poslanik sallallahu alejhi ve sellem podučio dovi i naredio mu da se pridržava te dove i da naredi svojoj porodici da se pridržavaju te dove i da je uči svaki dan. Mhm. Eseluke Allahumma erida ba'da al-qada'i. Molim te Allahu moj za zadovoljstvo nakon odredbe. Molim te gospodaru zadovoljstvom nakon odredbi. Desilo se. Molim te ja rab da ja to spremno prihvatim. Da budem zadovoljan sa onim što se desilo. Kako god da je se desilo, molim te da budem zadovoljan sa tim. Broj 2. Strpljenje na nedaćama, na pokornosti i na ostavljanju grijeha. Uzvišeni Allah u brojnim kuranskim ajetima naređuje strpljenje i nema drugog lijeka za nedaće i kušnju koja nas pogađa osim u strpljenju. Tako je uzvišeni Allah rekao, mi ćemo vas dovoditi u iskušenje malo sa strahom i gladovanjem i time što ćete gubiti imanja i životinje, i živote i ljetinje, a ti obradu izdrživlje. One koji kada ih kakva nevolja zadesi samo kažu, mi smo Allahovi i mi ćemo se njemu vratiti. Njima njih pripada lijep spomen kod gospodara njihova i milost, oni su na pravom putu. Ispravni prethodnici. Ispravni prethodnici kada bi pogodila nedaća govorili bi, kako da ne budemo strpljivi kad nam je uzvišeni Allah obećao da će nam dati tri blagodati? Sve jedna je bolja od dunjaluka i svega što je na njemu. Znači, kroz ovaj kuranski ajet, šta se sve obećava od nagrada onima koji su strpljivi? Pa strpljenje je put postizanja zahvalnosti, odnosno zadovoljstva uzvišenog Allaha tebareke ve teala. Broj 3. Spoznaja Allaha. Kada rob spozna da je uzvišeni Allah najveći dobročinitelj, milostiv, mudri, tada će biti zadovoljan odredbom Allaha. Spoznaja Allaha. Onog momenta kada čovjek spozna istinski Allaha, on je zadovoljan. Znate onaj hadis, on je zaista fenomenalan hadis koji dosta puta zaboravimo u tim svim našim nekim, hajde da kajemo, životnim dešavanjima. Onaj hadis kad Boži poslanik kaže za onu ženu koja je nahranila svoje dijete, lallahu arhamu min hadhi bi waladiha. Allah je milostiviji prema svojim robovima od ove žene i prema svome djetetu. Kako treba gledati dešavanja? Vidjeli ste kako roditelj svoje dijete pazi, naveće ustani, pokriva ga, krenulo u školu, pazi kako ćeš preko ceste, čuvaj se i tako dalje. Allah je više milostiv i više voli svoga roba nego njegova majka. Zato kad ti dođe iskušenje, onda znaj da to ima nešto. Preispitaj se, možda je problem u tebi, ali je to došlo znači od onoga koji te voli. Apsolutno. Vidjeli ste kad dođe dijete, šta ja znam? Svako od nas koji ima djecu ima puno primjera. Dijete bolesno kaže, mama mogli danas napolje. Ne može sine napolje. Njemu jest lijepo napolju. A zašto smo ti zabranju napolje? Zbog koristi njemu. Tako insan nekad nešto misli, ovo mi je korist. Allah zna u čemu je tebi korist. Asan tekrahu šejen, wa huwa khairun lekum. Wa asan tuhibbu šejen, wa huwa šarrun lekum. Vi možda nešto prezirijete, a baš je to dobro za vas. A vi nešto volite, a možda je u tom zlo za vas. Rješenje je šta? Pomiri se sa kaderom. I to je to. Dobro, broj 4. Čvrst oslonac na Allaha. Nakon čvrstog oslonca postiže se zadovoljstvo. Nakon što rob svoju situaciju prepusti uzvišenom Allahu i čvrsto se osloni samo na njega. Samo kod njega traži izlaz, nakon toga dolazi u stepena zadovoljstva. Što god mu uzvišeni Allah propiše i da je on nakon čvrstog oslonca zadovoljan takvom odredbom. To vam se vraća na onaj moment, oni istihari. Čovjek klanja istiharu, ne zna šta će. Prepusti stvari Allahu. Ja rab, estakdiruk, gospodaru, tvojim znanjem tražim, uputi me na ono što je dobro meni za dunjaluk i ahiret. Ako je dobro, otvori mi tu. Ako je to loše za mene, odalji me od toga. I nakon toga učini da budem zadovoljan sa onim što mi ti propišeš. Pa oslonac na Allaha,
osnovac od Allaha definitivno put koji vodi ka zadovoljstvu uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. Prihvatanje onoga što ti uzvišeni Allah dodijeli. Kako je prethodilo upitanje Jahja ibn Muaz rahmehullahu ta'ala, kada će rob postići stepen zadovoljstva, pa je odgovorio: onda kada kod sebe izgradi 4 temelja na osnovu koji će se odnositi sa svojim gospodarem, pa je spomenuo da rob kaže svome gospodaru: ako me dariješ nečim, ja ću to prihvatiti. Broj 6. Sjedenje sa siromasima. Pojedino od Selefa su govorili: ko bude sjedio sa siromasima, Allah će mu povećati zadovoljstvo sa onim što mu je dodijelio. A i logično je, jer je došlo onim vjerodostojnim hadisima: ne gledaj to ne iznad vas, gledaj to ne ispod vas. Kad se čovjek druži sa ljudima, sirotinjom, sa ljudima koji su potrebni, sam on sebi onda, ja sam alhamdulillah i zdrav i bogat i sve, pogledaj u kakvom, ajde kažemo, i nedaći mu sivetu ljudi žive. Pa druženje sa ljudima koji su bijeda, sirotinja, sigurno je jedan veliki put ka zadovoljstvu uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. Broj 7. Sjećanje na smrt. Omer ibn Abdul Aziz rahmehullahu ta'ala pisao je u Zaju: onaj koji se bude često sjećao smrti, taj će biti zadovoljan sa malo dunjaluka. Čovjek koji se često sjeća, nama imamo veliki problem danas. Ja prvi i možda svi uzdužno i poprično, kad se insan zadnji put sjetio smrti. Samo daj, samo poleti. Čovjek se svaki dan sjeti po jednom dva put smrti. Sve to može ostati preko noći. Da li insan koji danas ostavio namaz se sjetio smrti? Ma da je se on sjetio smrti, ne bi 100% ostavio namaz. Da li insan koji je ukruo sjetio se danas smrti? Da li insan koji je danas prevario, ukruo, naučinio nepravdu, da li se sjetio smrti? Ma da je se sjetio smrti, ne bi tako radio, apsolutno. Broj 8. Visoke ambicije i čišćenje duše. Uistinu, kada čovjek poveća svoje ambicije, lijepo i mnogo čini dobra djela, čisti svoju dušu, bit će zadovoljan sa malim od dunjaluka. Bude li imao i mnogo dunjaluka, podari li mu Allah i metak, on opet njime traži samo Allahovo zadovoljstvo. Mi smo dosta puta o tome govorili. Nije problem da vjernik ima i metak, ali on kad ga ima, on ga troši kako njegov gospodar naređuje i traži time Allahovo zadovoljstvo. To je. Ako Allah Dželešanu uskrati čovjeku, on je zadovoljan. Ako mu da, on to troši na Allahovom putu, tražeći Allahovo zadovoljstvo. Imamo mi ovdje nekoliko stvari koje su spomenute kao plodovi zadovoljstva, ali inšallah biznila, mislim da ono što smo dosta spomenuli, da ima i šaret za ove plodove. Ako Bog da, mi ćemo se ovdje i zaustaviti. Uzvišenog Allaha Dželešanu molimo da nas učini od njegovih robova koji su zadovoljni sa onim što imaju, zadovoljni svojim gospodarom, svojom vjerom, svojim poslanikom Muhammedom alejhi salatu vesselam. Na kraju subhanak Allahumma bihamdike, ešhedu en la ilaha illa ente, estagfiruke ve etubu ilejk.